ذاك الذي رب العلا صلى عليه وسلم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، زاهر بفضل الله سبحانه وتعالى إنك سلامة سلام نجو بصنيك ميناني كمحمد صلى الله عليه وسلم نجو جسم قردت ونجو أصحابة نسفي يدك كي سيد بصنيك صلى الله عليه وسلم na pravom putu do sunnijeg dana. Večerašnje predavanje ćemo početi hadisom poslanika sallallahu alejhi ve selleme koji prenosi Ebu Hurajra radijallahu anhu, a bilježi imam Buhari. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme: "Kullu ummati yadkhuluna al-jannata illa man aba." Svaki sljedbenik mog ummeta će ući u džennet osim onih koji to odbiju. Kalu men je aba ya Rasulallah, rekoše mu Allahu poslaniče, a ko to može da odbije da uđe u džennet? Kaže poslanik sallallahu alaihi wa sallam: men ata'ani dakhala al-džennet, u men asani faqad aba. Ko mi bude pokoran, taj će ući u džennet, a ko mi bude nepokoran, taj je odbio da uđe u džennet. I ovaj hadis je sličan ajetu, 80. ajetu sure An-Nisa, gdje Allah kaže: men ata'a rasule faqad ata'a Allah. Onaj ko bude pokoran poslaniku, taj će biti pokoran, taj pokoran je Allah subhanahu wa ta'ala. Drugi hadis također da bi govorite. Opet ga bilježi imam Buharija. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme: len yudkhila ahadan 'amaluhu al-jannata. Nikog njegova djela u džennet uvesti neće. Nikog njegova djela u džennet uvesti neće. Ashabi začuđeni kad su čuli poslanika i selam kada rekao hadis, kažu mu: wala ente ja Rasulallah. Čak niti je Allahov poslaniče. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme: wala ene. Čak i ja. Neću ni ja ući u džennet svojim djelima. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme: illa an yataghammadani Allahu bi fadlin wa rahme. Osim da me Allah obaspe svojom dobrotom i svojom milošću. Koliko god da čovjek na ovom svijetu bio pokoran Allahu i njegovom poslaniku, on svojim djelima ne može zaslužiti džennet kod Allaha. To je vrlo bitna stvar da bude na umu svakom od nas. Zašto? Zato što je veliki broj ljudi danas, nažalost, kada vidi gdje živi, kada vidi okolinu kojoj živi, već sebe uveo u džennet. Jer kaže sam sebi: ako ja neću u džennet, ko će iz ovog grada u džennet? Ko će iz provalije ući u džennet ako ja neću? Ja sam Allahov evlija u ovom gradu, kad pogledam kakvi su ostali ljudi. I onda mu se dogodi da, kad tako mu šetan prišao, pohvalio ga, zaveo ga, doveo ga u situaciju da se sam sebom zadivi, onda se dogodi da čovjek malo radi. Prvo, malo radi. Jer čovjek je dženetlija. Što bi ja radio ja o dženetu? To u podsvijesti insana bude. Nismo mi na levelu ashaba poslanika alejhi selam, kojim je poslanik alejhi selam u lice govorio da su džennetlije. Jer je znao da oni neće prestati raditi. Neće prestati raditi. Poslanik alejhi selam sjedi u džami u Medini, kaže: Ebu Bekrin fil dženne, Omerun fil dženne, Osmanu fil dženne, Alijun fil dženne. Ebu Bekir u džennetu, Omer u džennetu, Osman u džennetu, Alija u džennetu. Nije se bojao za njih poslanika, alejhi selam. Ali je problem danas kod nas. Zamislite da nekom od nas, ne znam na koji način bi to moglo biti moguće, ali da sazna da je u džennetu.
Ja mislim da bi došao na namaz u džami, rekao ljudi, Allah vas pomogu, ja više neću dolaziti, mene ne trebate više ovdje, ja sam džene tušao, a vi se borite. A sahabi poslanika, alejhi selam, kad su saznali da su stanovnici dženeta, još su više radili. I Omer radijallahu anhu je rekao jednu svoju poznatu izreku, posle toga, kad bi znao da će svi ljudi u dženeti, jedan u džehennem, ja bi se bojao da ne bi bio taj. A znao je da je dženetlija. Mi živimo u teškoj okolini, u teškom vremenu. I zbog toga čovjek ne smije sebe hvaliti ako nešto od hajra radi. Jer ovaj hadis koji smo naveli je dokaz šta god ti uradio na ovom svijetu, ti ne možeš svojim djelima džennet zaslužiti. Svi mi trebamo Allahovu milost da bi u džennet ušli. Znači prvo što se dogodi insanu kada tako o sebi pomisli, je da malo radi. I to je ono što vidimo danas među ljudima. Malo dobrih djela. Druga stvar, lagano ostavlja, lagano čini harame. Šta fali? Ja sam ovako onako u dženetu. Da Allah oprosti, meni će Allah oprosti. Kao Allah neće oprosti, meni kome će oprosti? Sve kreće s te tačke stanovišta. Onda vidiš tog insana da olagano pristupa haramima. Jer je u podsvijesti sam sebe toliko pohvalio da je sebe sam u dženetu uveo. Treća stvar koja se dogodi poslije toga jeste da ponižavaš ljude. Ponižavaš ljude koji žive s tobom u gradu, misli da si bolji od njih. A mi niko ne znamo ko je bolji od koga. Poslanik alejhi selam sjedi sa svojim ashabima i prolazi čovjek onako oskudno odjeven. Miski. A kada govorimo o miskinima, nisu to miskini kao mi danas. Ashabi poslanika alejhi selam nisu imali dva para odjeće. Jedan par odjeće ima. Da obuku. Ashabi poslanika alejhi selam nisu imali posebno šta da jedu. Ebu Hurajra radijallahu anhu govori o sebi i kaže, hodao bi od kuće poslanika alejhi selam do njegovog mihraba i pao bi u nesvijest od gladi. Nema što jesti. Ebu Hurajra. Prošlo malo vremena, dobio Ebu Hurajra hediju. Dva komada odjeće od onog materijala koji mi pravimo džakove, vreće one u kojima stavljamo stvar. Ebu Hurajra obukao to na sebe i kaže, no, hvali se, ponosi se. Gledaj ti Ebu Hurajra, ta kaže, u kakvo odjeće je on kaj nas. To su bili miskini. Kad vidi takvog čovjeka, pita poslanik alejhi selam ashabe, šta mislite za ovog čovjeka? Pazite, ovo su ashabi, najbolji ljudi. Hoću da dokaže da ne možeš suditi ljudima po izgledu. Kažu, Allahu poslaniče, ovaj čovjek, kaže, kad priča, mi ga ne slušamo. Kad progovori, mi ga ne slušamo. Ako će da se od nas oženi, ne odamo. Ako se za nekog zauzme, ne prihvatamo to. Njegovo zauzme, njegovo šefat. Malo prošlo jedan čovjek na komuna. Što kaže mi buđa. Vidi se da ima. Kaže Allah poslanik, a šta mislite o ovome? Kažu Allah poslanik, ovaj čovjek kad progovori, mi njega sluša. Ako će da se od nas oženi, njemu damo. Ako za koga zauzme, mi to njegovo šefat prihvatimo. Kaže Allah poslanik, o jedan od onog prve vrste što je prošao, je bolji od čitavu dunjalku od druge vrste. Kad te izgled vara, pojedinci, zbog par ibadeta koji kod sebe imaju, osuđuju ostale ljude. Možda si ti ispunio dva, tri ibadeta koja ja nisam. Ti si bolji od mene u tome. Ali to ne znači da si bolji od mene kao vijednik u globalu. Možda se ja bojim više Allaha od tebe. Mi ne znamo ko je kod Allaha bolji, ali se događa kod insana kada dođe u stanje da sebe hvali, da se sebi divi, da onda druge ljude ponižava. I onda, kao posljedica toga,
brine se o životu drugih ljudi više nego o svom životu. Allah mu kaže: "Ja ejuhellezina amanu ku anfusakum wa ahlikum nara wa quduha an-nasu wal hijara." O vjernici, čuvajte, zaštitite sebe prvo, sebe i svoje porodice od džehennemske vatre. Danas ljudi brinu o drugim ljudima više nego o sebi. Gdje je otišao? Kako je otišao? Otkud mu je metak? Kako je kupio? Sve ga zanima i u sve sumnja. I tako sebe dovodi u nezgodnu situaciju. A zato nije zadužen. Zadužen je da sačuva sebe i svoju porodicu. Na dan kada bude on taj isti, kao što Allah kaže, jodun muđrimu jeume idin, kaže, zločinac bi toga dana želio da se sačuva tog dana, da se otkupi od tog dana, kaže, sa svojom porodicom, sa svojom ženom, sa svojom djecom, sa svojom majkom i ocem, sve bi ih dao u zamjenu da sebe spasi. Naš problem jeste u tome što se brinemo jedni o drugima više nego što se brinemo sami o sebi. I postavljamo sebi jedno pitanje: kada čovjek ima visoko mišljenje o sebi, čime si to zaslužio? Kojim dijelom ti misliš da si kod Allaha na tom stepenu? Kada bi sada neko, mi sami sebi pitali, koje je to djelo za koje ja smatram da me Allahu najviše približilo? Je li to svakodnevno učenje Kur'ana? Je li to kijamu lijep? Je li to post? Šta? Šta mi to imamo kod sebe da toliko visoko mišljenje imamo o sebi? Kakva djela smo mi ponudili? Allah kaže u 111. ajetu sure Teube: "Inna Allaha ashtara min al-mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahum al-jannah." Allah je otkupio od vjernika njihove živote i njihove imetke u zamjenu za džennet. Ljudi dali živote i sve što imaju za džennet. Šta si ti ponudio? Šta ja ti ponudio? A želimo isti rezultat. I mislimo da ćemo i mi doći vrlo lagano u tu situaciju da uđemo u džennet. Allah nam dao toliko stvari na ovom svijetu, nismo ne zahvalni na njima. Nismo Allahu ne zahvalili. Pripremajući ovo predavanje, čitam u Buhari dva hadisa poslanika, ali sada na koje čovjek ne može da kaže, da povjeruje. Kaže Aisha radijallahu anha, nije poslanik, ali i salam, tri dana za redom jeo hljeba. Nije poslanik, ali i salam, tri dana u njegovoj kući se nije jeo hljeb. Za redom tri dana, dok nikad preselio. U drugom hadisu kaže, nije poslanik, ali i salam, nikad u životu vidio čitavu ovcu ispečenu. Ono što je kod nas običaj postao. Poslanik, ali i salam, nikad u životu nije predstavio ima čitavu ovcu da jede. Enes radijallahu anhu, sluga poslanika, ali i salam, u životu poslanika, ali i salam, kaže, ljudi kod njega bili, moj Enes radijallahu anhu, sluga kuhara, pekara, jedu hljeb. Kaže, jedite hljeb, ovakav nikad vaš poslanik jeo nije. Prisjedite. Mi danas uživamo u takvim blagodatima koje su u to doba bile nezamislene. I opet, mi smo više nezadovoljni i mi smo u depresiji, a oni su bili sretni, nisu bili u depresiji. Jer, u čemu je razlika među nas i njih? Muavija radi Allahu anhu kao halifa piše Aiši radi Allahu anha pismo i kaže joj: "O majko, posavjetuj me." Posavjetuj me. Kaže ona njemu: "Selam alik." Tako piše pismo. Hadis koji imam Tirmizi, da kaže da sahi. Kaže: "Selamun alike." Kaže: "Ja sam čula poslanika, ali selam." Kaže:
kako kaže, ko bude htio da zadovolji Allah, pa makar ste ljudi na njega nasrdili, kaže, Allah će ga sačuvati, kaže, od ljudi. Ako bude, kaže, htio da zadovolji ljude, srđbom Allaha, Allah će ga kad prepustiti ljudima. Kaže, o salam. Sve što radiš na ovom svijetu, nastoj da radiš u ime Allaha. Da ti nijet bude iskren. Ne zbog ljudi. Pogledajte koliko mi postupaka u svom životu prilagođavamo ljudima. Ne Allahu. Način odijevanja. Gledamo što će nam ljudi reći. Najveći problem žena kada je hidžab u pitanju jeste to kako se pokriti i da ljudi budu zadovoljni s tobom, da te niko ne kritikuje. Zato imamo ove hidžabe koji su danas, nema ni u jednoj knjizi fika. Nigdje nema. Zašto? Jednostavno, žene nastoje udovoljiti ljudima, pa želi da je pokrivena, a da istakne i grudi, da istakne i noge, i da istakne sve što ima od svojih tjelesnih ljepota. Bog koga? Bog Allaha? Ne, zbog ljudi. Otvoreno zbog ljudi, ni zbog drugoga. Da je zbog Allaha, ona zna što treba uraditi, zato nosi u torbi onu maramu i onu abaju da može klanjati u džami kada dođe. Što sam vršila stojim gledao. Djevojka pokrivena vlačama hoda. U džamiju dođe, ima abaju, klanja, da opet ode hoda. Zna da nije ispravno obučena. Ali to je jak pritisak. Zbog koga nešto radi? Da li to radim zbog Allaha ili to radim, zbog ljudi? Bio jedan pjesnik arapski, zvao se Ebul Firas al-Hamedani. Taj čovjek je hvalio jednog namjesnika koji zvao Sefu Devle. I pretjerivao dok ga je hvalio i napisao jednu poeziju hvaleći njega. Ali ta poezija treba da oslika stanje vijenika sa njegovim gospodarem. Ne ova poezija o kojoj on hvalio tog vladara. Kaže Ebul Firas al-Hamedani, فَلَيْتَكَ تَحْلُوَ الْحَيَاتُ مَرِيرَةٌ وَلَيْتَكَ تَرْضَى وَلْأَنَامُ غِضَابُ. Kaže, želim da ti budeš zadovoljan. A sve ostalo nek gorko budi. Sve ostalo neka budi kako god hoće. Kaže, želim da ti budeš zadovoljan, pa makar se svi ljudi da srdili. Kaže, وَلَيْتَ الَّذِي بَيْنِي وَبَيْنَكَ عَامِرٌ. Volio bi da je ono između mene i tebe lijepo sagrađeno, kaže. Ubejni ubejnen alemine harabu. A da je ono što je između mene ljudi sve porušeno. Bitno je da imam s tobom dobar odnos. A svi mimo tebe mi nisu bitni. Zatim kaže, ila sahha minke lvuddu fel kullu hejinun. Ako zaslužim tvoju ljubav, sve ostalo je lagano i nebitno. Kaže, o kullu ledi feuka turabitu. Jer, kaže, svi koji po zemlji hodaju, po prašini hodaju su prašina. Oni meni nisu bitni. Ti si meni bitan. Zato insan treba da prilagodi svoja djela zadovoljstvo gospodara. Da se zapita kada nešto radi, do čega to radi. Draga moja braća, mi svi znamo šta treba raditi, ali ne radimo. Mnogo znamo, ali malo radimo. Znamo šta je zabranjeno, radimo. Osvrnut ću se na jednu vrlo bitnu tačku. A ona je primjena Kur'ana, primjena Islama u svakodnevnom našem životu. Mi svi čitamo Kur'an. Da li čitamo Kur'an radi bereketa? Ili čitamo Kur'an da ga primjenimo u svojim životima? Pa pokušavamo da svemene na vrijeme poboljšamo svoj ahlak, poboljšamo svoje ponašanje, poboljšamo svoj moral. Da li crpimo iz Kur'ana principe svoga života? Da li mi svoj život prilagođavamo Kur'anu ili nastojimo vjeru prilagoditi svom životu? Vrlo bitno pitanje. Jer
Kada pogledate u poslanika alejhi selam i njegov život, kada je došao poslanik alejhi selam, ashabi su svakodnevno, konstantno, kao generacija napredovali, usavršavali se. Kada pogledate kod nas, danas toga nema. Danas čovjek 20 godina musliman popsuje. Pa prevari. Pa slaži. Kako? Kako je moguće da musliman, praktičar, kod sebe ima poslije 20 godina takva svojstva? Jednostavno, drago moj braću. Zato što ono što je imao od nedostataka u džahilijetu nikad se nije ni odrekao. Nikad se u potpunosti nije promijenio. Primjer tog čovjeka je kao primjer pola čaše čiste vode. Ili pola čaše prljave vode. Kada bi sad ja tu pola čaše prljave vode nasuo pola čaše čiste vode, da li bi ta voda bila u čaši čista? Ne bi. Šta treba uraditi? Treba prosuti vodu, oprati čašu i onda u nju nasuti čistu vodu. Mi smo svi, imamo sve nedostatke. Prihvatanjem vjere moramo se odreći tih nedostataka i nastojati promijeniti svoj život. A veliki broj ljudi je samo prihvatio neke propise islama, a ostavio kod sebe one svoje mane koje je imao prije. Pogledajte, draga moja braćo, bismilu, koji svaki dan čitamo namazu ili fatihu. Nama naš gospodar stalno napominje u bismiliju fatihi. Kaže u ime Allaha, bismillahirrahmanirrahim, u ime Allaha, milostivo samilostnog. Allah ima, koliko ima imena? Od svih tih imena, Allah u bismili, za koju zna da ćemo mi svaki dan ponavljati, i u fatihi koju svaki dan ponavljamo, napominje nas na rahmet. Na rahmet. To je svojstvo vjernika. Kaže Allah u 29. ajetu sure Al-Fath, Muhammedun Rasulullah. Muhammed je Allahu poslanik. Kaže, وَالَّذِينَ مَعْهُ أَشِدَّاءُ عَلَى الْكُفَّارِ رُحَمَاءُ بَيْنَهُمْ. A oni koji su sa njim, oni su, kaže Allah subhanahu wa ta'ala, žestoki prema nevjernicima, međusobno samilost. Ruhama od rahmeta. Gdje je danas taj rahmet među muslimanima? Danas je netrpeljivost, nepodnošljivost osnova. Sumnja je osnova među muslimanima danas. Nema rahmeta u čovjekom srcu. Nasihat koji nekome daješ mora da mu izvor bude sažaljenje i ljubav, a ne sramoćenje i napadanje. To je nasihat. Ako želiš neko nasihati, onda moraš krenuti sa stava da ti ga je žao, da ga voliš i da ti ga je žao i da ga želiš posavjetovati, da mu želiš na nešto ukazati, a ne doći se da ga izgalamiš, da ga izvrijeđaš i misliš da to nasihat. Nasihat u arapskom jeziku je nastala od toga, kažu, nasahal halibe, au nasahal asele. Kada neko pomuze kravu, kaže, uđe trnja, uđe nekih trunčica unutra, mlijeka od se muze, kaže, ono što ostranjivanje tih stvari se zove nasihat. U osnovi jeziku. Ili u medu, kada med, ona radiš, kaže, uđu neke, kaže, te stvari koje nisu med, pa i ostrani, što zove nasihat. Želiš laganim potezima, nježnim potezima, s ljubavi, da ostaniš te stvari da bi mlijeko bilo čisto i da bi med bio čist. Kada pogledaš danas međusobni odnose među muslimanima, svako pokušava da napadne nekog drugog, da ga osramoti, da pokaže da on bolji, da pokaže da on je na ispravnijem putu, da ne do Allah pokaže da on u džennetu, a on a drugi nije. Neki ljudi misle da će samo oni njegov džemat u džemat ući. Da nema mjesta za ostale ljude. I da nisu oni zaslužili džemnet. To je Allahovo. To nije naše. Mi se brinemo o stvarima koje nisu bitne. Koje nisu naše da se brinemo o njima. Pazite. Allah kaže poslaniku alejhi selam u suri Ali Imran u 159. ajetu. Kaže mu, fe bima rahmetin min Allahi lintalehu.
Kaže, Allahovom milošću ti si prema njima blag. Prema sahabima, blag. Allah kaže, poslanik se nam, ja sam ti ukazao milost, pa si ti postao blag prema svojim ashabima. Kaže, voleo kunte fedvan galizal kalbi len faddu min havlike. Da si ti osor i gluba srca, oni bi se sve od tebe razmišljali. Ko pobjegao od poslanika se nam? Najbolji ljudi. Zašto pobjegli? Zato što je način pogrešan bio. Zato učenjaci kažu, nije bitno da si na pravom putu. Bitno je da pravi put prezentiraš ispravno. Allah kaže poslaniku alejhi selam, da si grub, oni bi se razbježali. Iako si ti poslanik, iako si ti na istini, iako su oni ashabi, svi bi te napustili. Zašto? Zato što si grubo nastupio. Pa kako onda opravdati čovjeka koji nastupa prema svom bratu muslimanu ili prema nevjerniku grubo i želi rezultat? To je nemoguće. Koliko ahlaka u Kur'anu ima, toliko ga kod nas nema. Allah kaže poslaniku alejhi selam, wa innaka la'ala khuluqin azim. Ti si na visokom stepenu morala. Poslanik selam kaže za sebe, innema bu'istu li utemmime makarim al-akhlaq. Ja sam poslan da upotpunim najsavršeniji moral kod ljudi. Ali danas, nažalost, nas Allah u Kur'anu nije nam rekao kako da klanjamo u Kur'anu. Nije nam rekao kako da zekija dajemo u Kur'anu. Ali nam je rekao u Kur'anu, volate džesesu, nemojte jedni drugi špionirati. Vola jehta ba'du kum ba'da, nemojte jedni drugi da ogovarate. Ali mi smo u stanju tome. U ogovaranju i gledanju šta je ko radio, šta je kupio, gdje je otišao, o, to je na život. Nekima kada bi to uzeo, bi rekao, više nema smisla života. Šta ću više na ovom svijetu? Ogovaranje, koliki je to haram, koliko se o tome govorilo, a idan danas je u ekspanziji. Kada Allah govori u 140. ajetu sure Nisa, o ljudima koji govori o Allahu i njegovim ajetima pogrešno, kaže Allah, وَإِذَا رَأَيْتَ الَّذِينَ يَهُودُونَ فِي آيَاتِنَا. Kada vidite, kaže, on neki koji govori svašta o našim ajetima, فَلَا تَقْعُدُوا مَعَهُمْ, nemojte sa njima sjeti, kaže. Ako ostanete sa njima, kaže Allah, innekum idem mislu. Vi ste, kaže, isti oni. Ako čovjek vidi da neko njegovog brata muslimana napada, što treba da uradi? Treba da ustane iz protesta. Kaj, pa ja sam čovjek musliman, ne možeš u mom društvu napad drugog muslimana. Ja ti to neću dozvoliti, ja nisam tomu sjediti. Znači, protestno ustati, s protesta ustati i otići. Ako te ne mogu spriječiti. Ali mi se ušutimo. Kada se čast drugih muslimana dira, bez obzira kojeg muslimana, kojeg uvjerenja, kojeg razmišljanja, bez obzira, svaki musliman, njegova čast je sveti od Kabe. Oni su i muslimani. Zato je bitno da čovjek stane u odbranu svakog pojedinca. Kada neko napadne nekoga, da ga branimo zajedno. Da pokažemo da je ahlak Kur'ana prisutan kod nas. Kažem, prvo svojstvo na koje Kur'an poseban akcenat stavlja jeste milost. U Fatihi Allah kaže, Alhamdulillahi Rabbil Alamin Ar-Rahman Ar-Rahim. Hvala Allahu, gospodaru svjetova, milostivom samilost. Jedina sura koja počinje sa Allahovim imenom je sura Ar-Rahman. Ar-Rahman. Milostivi. Kaže, Allame al-Quran podučuje čovjeka Kur'an. Kaže, zatim kaže, Allah halak al-insan, stvorio je insana. Veća je blagodat prema čovjeku da ga Allah poduči Kur'anu nego to što ga je stvorio. Zato je Allah prije toga spomenuo. Samo je pitanje danas, kakav je naš odnos sa Kur'anom? I koliko radimo na tome da primijenimo principe Kur'ana u svom životu?
Kad je neko od nas uzeo Kur'an i Kerim, čitao ga, razmišljao o Kur'anu i kaže, evo sada želim da primijenim ovaj propis u svom životu. Kada? Kad smo tako prišli Kur'anu? Kad smo tako čitali Kur'an i Kerim? Da Izan čita Kur'an i Kerim i da dođe i kaže, želim primijeniti ovaj propis. Kada čitaš o kazivanjima, vjerovjesnicima, kada čitaš o prijašnjim narodima, sve su to kazivanja iz koje moraš imati pouku, a to je da primijeniš te propise u svom životu. To nam je strašno bitno. Samo tako insan može za sebe reći da je sljedbenik Kur'ana i Sunneta. A sve ostalo su parole od koje nikakve fajde nema. Ako ne bude Kur'an u tom životu, onda nisam ni Kur'ana. Navešću vam događaj iz života pravunuka poslanika alejhi selam. Pravunuk poslanika alejhi selam bio poznat kao Zejnul Abidin. Imao robkinju. Ta robkinja njegova spremila večer. I njemu dolaze gosti. I ona kaže, iznesi večeru. I ona nosi večeru i padne. I se prospi. U to doba nije bilo restorana i da nađeš neku zamjenu. Gotovo je, svoj su ga, hajlač. Ostaće gosti bez večeri. Gdje šta znači, što da kupiš, da napraviš, da napališ vatru. Eto sabah. On se naljuti. Na nju. I kaže ona njemu jedan ajet u Kur'anu. Kada ona bila kod njega sluškinja. Ropkinja bila. Ali živa žena kod Alima. Ima 130 ajet u Kur'anu. U suri Ali Imran Allah govori, kaže: "Wasari'u ila magfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ardu u'iddat lil-muttaqin." Žurite, kaže Allah, žurite ka oprostu gospodara svoga i džennetu čije prostranstvo kao nebesa i zemlje, kaže Allah. Taj džennet je pripremljen bogobojaznim. I onda navodi nam svojstva bogobojaznih. Mi nekada kada nam neko rekao navedi svojstva bogobojaznih, čovjek bi rekao: "Stalno klanja. Stalno posti, stalno uči Kur'an, u džamiji, ne izlazi iz džamije." Kaže Allah, kada je rekao uidat ili muttaqin, kaže: "Alladine yunfiquna fis-sarai wad-darram." Kaže, to su oni, kaže, koji udjeljuju kada imaju i kad su u oskudici, kad nemaju. Kad ima da, 10, kad ima da, 1. Ali stalno je tu da pomogne, hajde, svojim imetkom. Jer pomaganje, veli draga moja, braće, ima svoje stepene. Prvi stepen da pomogliš vjeru svojim životom. Drugi stepen da pomogliš vjeru svojim imjetkom. Možete to ispojiti, da kajem da prvi stepen bude životom imjetkom, drugi životom, treći imjetkom. Četvrti je riječju, a peti šutnjom. Da šutiš. Ako ništa ne radiš, a vidiš da ljudi rade, da šutiš i pustiš da oni rade. Jer munafici u čitavom Kur'anu šta su radili? Riječima pokušavali demoralizati ashab poslanika alejhi selam. Riječima. Zato su u nekim bitkama vratili toliko i toliko vojnika, pa 700 vojnika, pa 2/3 vojske se vratilo zbog riječi munafika. To je bitno da čovjek, ako ne može će riječku pomoći, da šuti. Da ne kvari ništa. Kaže: "Alladine yunfiquna fis-sarai wad-darra." Koji udjeljuju, kaže, kada imaju, kada nemaju. Zatim kaže Allah, kaže: "Wal-kadhimina al-ghayza." Kaže, oni koji svoju srdžbu ukrote. Ona njemu rekla ovaj dio ajeta. Vidjela ga ljut. Kaže mu: "Wal-kadhimina al-ghayza." To je dio ajeta. 134. ajeta sure Al-Imran. Dio ajeta. Pazi, čovjek se naljutio. Opravdano se naljutio. I ona, pametna, kaže njemu, kaže, oni koji svoju srdžbu ukrote. Sad čovjek ima dva izbora. Prvi izbor je da kaže, ko što on radio, kao nisam, rekao nisam ljut. To su ljudi koji je Kur'an odgajao. Dio ajeta mu dovoljan. Danas neko od nas, suru, poučiš ništa. Ne djelo ništa. Da barem da se trese, da kaže da je bolestan, da mu kaže opravdanje, ništa on. Zdrav, prav, nema džina u sebi, nema ništa, ali ne djeluje. Zainatio se, tjera svoj čef, jer mu je bitno da bude po njegovom, ne po Allahovom.
Kaže, vel kazimin el gajza. Kaže, nisam ljut. Kaže, ona kaže, nastavlja se ajet, kaže, vel afina anin nas. I oni koji praštaju ljudima. Jer ti možeš biti, ne nisi ljut. Da se sudržiš. Ali nisi mi halalio. A to je sad drugi stepen. Mi često kad se posvađamo, aj nema veze, nije problem ovo, aj dalje ostaje u srcu, razlije. Poslije 10 godina se posvađam ponovo, znaš 50 godina šta si mi rekao. Nikad nisi halalio. Ostalo u srcu. Kažu, Arabi kaže, okitite se ahlakom djeci. Okitite se ahlakom djeci. Djeca se posvađaju za autić, zako se počupaju, posle pola minute se ljube se. Igraju se ponovo, ništa nije bilo. To je ahlak djeci. A ljudi ne, oni to zakopaju kod sebe u srce. Posebno mjesto mu da. E ne zaboravlja. Da tako ne zaboravlja sure, svi bi hafiz bili. Te događaje, on ne može to zaboraviti. Kaže, ona njemu vala afine, ani nas, kaže, oni koji opraštaju ljudima, to je drugo svojstvo, treće svojstvo kada je navedeno suri ovdje, da je svojstvo bogobojazni. Kaže, on njoj oprostio sam. Kaže, ona njemu kaže, Wallahu yuhibbul muhsinin, Allah voli dobročinitelje, kaže, idi slavku nas. To su ljudi koji je Kur'an odgajao. Ko bi od nas danas mogao da dođe kući i da se nešto dogodi tako da je gladan i čeka i žena se potakne i prospije večeru i kaže mu ovaj kada mi na lajf. Koliko bi se procenata muslimana danas zaustavilo na tome kada je govorio ženama poslanik alejhi selam, kaže, ja sam vidio da je u džennemu ima najviše žena. Kažu mu žene, zašto Allah poslaniče? Kaže poslanik alejhi selam, šta kaže? Kaže, jedan od razloga, kaže, što, kaže, što ste nezahvalni svojim muževima. Kaže, čovjek jedno od vas čita život, čini dobro, jednom ne uradi kako treba, kaže, žena kaže mužu, kaže, nikad mi hajra nisi uradio. Nikad u tebi što hajra nema. Tim svojstvom je Allahu poslanik obrazložio jedan od razloga zašto su žene biti u džennemu. A danas to muškarci kad su ženo pitan. Žena mu čita dan, čita život kuhaba, 30 godina. Pere ga, kuha mu, čisti mu, razumiješ, jedan dan dođe kući, zagorio ručak, kaže, ti nisi sposobna da ručak napraviti. Ko žena? On se zagorio ručak, nije problem, ba hajmo na večer, hajmo na ručak sad. Danas možeš na sebi alternativu. Naruči će vape, brate dragi. Ba eto rješenje, svi desali, ba razumiješ. Svakom dragu. Prijeđi preko toga. Ne, on to uzme da može da nabija, razumiješ, na novost. Kad god zafali, razumiješ, da kaže. Ja išao radio tamo u rudniku ili gdje je išao, razumiješ, kopo, a ti ovdje ne možeš napraviti ručak. To nije od ahlaka islama. To je razlog među nas i ovih prijašnjih generacija koji je dio ajeta ili ajet mijenjao, zaustavljao. Mogu se ga opomenuti. Ako sam rekao danas, kod nas, to nije stvar. Došao čovjek kod jednog tabijina, zove se Al-Ahnaf ibn Qais. Kaže njemu, ljut bio na ovog Ahnafa. Kaže, sad ću te izvrijeđat. Kaže, psovat ću ti. Kaže, toliko da će ti dokabura biti dosta. Čekajte, ja sad izrešetam, dok ne umreš, zapamtit ćeš to. Kaže, s tobom će, kaže, moja, kaže, ova psovka i vrijeđanje u kaburu ući. Neće, kaže, sa mnom, s tobom će, kaže. Neće sa mnom tvoja psovka ući, ba, s tobom će ući, kaže, ba. Ja mam ja s tim, ti psuješ, ti želi odgovarati, neće odgovarati. To su ljudi koji su imali ahlak. Koji su znali gdje su granice. Kada ga neko uvrijedi, kako da se ponaša? Ja kad sam držao halku u Kur'ana, imao sam jedno vrijeme običaj, naumpalo mi, da pratim sve uvrede kojima su uvrijeđeni poslanici u Kur'anu. I bilježio ja u sebi na telefonu. I na dan što imam telefon. Kad god neko preslušava neku sur, vidim neki narod uvrijedio poslanika, zapišem, rekli mu tako i tako. Ja sam to skupljao.
da vidim te uvrede, čemu se radi. Kad sam to faktično iskupio, te uvrede, on sam sebi rekao, hajde da vidim, nije na umpalo početku, da vidim gdje su odgovori, kako su reagovali poslanici, šta su oni uradili. I onda sam vidio da nema reakcije, osim u nekim situacijama u kojima je bio samo kada neki odgovor kultura, nema reakcije. Znači, sve one urede da su sihr baze, da su lažovi, da su ludi, da su ovakvi onakvi, sve te, ne možeš naći ni jedan odgovor poslanika. To je edep, to je ahlak. Iz toga je ovaj ahlef, kada vam čovjeku rekao, ba, ti što ričeš, to tvoje, ba, nije moje, ja s tim nemam ništa. Ono što nama danas, dragom, baš treba, tim ću se vršiti od 3 minute, jeste drugčiji pristup Kur'anu. Drugčiji pristup Kur'anu. Treba nam način da uzmemo Kur'an kao svoj vodič u životu. Da se u svakoj stvari vraćamo Allahovom knjizi, Allahovom govoru i pokušamo prilagoditi svoj život Kur'an i Kerimu. Da se brinemo o sebi. Da se brinemo o sebi, o svojoj djeci, o svojim porodicama. Jer žalosno je da naša djeca danas, neka djeca, ne pokazuju ono što smo mi očekivali. Prije 20 godina su ljudi očekivali, kažu, mašala, bošnjaci se vratili vjeri, poslije 20 godina će da dođe generacija koja će biti vjernička generacija, hlačka generacija, koja će biti ponos bošnjaka, nemate djece danas. Malo ih je, da kažem. Koliko ih roditelja ima. Kad pogledate po džamijama, gdje su djeca? O, ta djeca imaju po 20 godina, još nisu djeca, su ljudi. Gdje su? Mali je broj. Jer smo mi zakazali u odgoju svoje djece. Draga moja braćo, ja često čujem ljudi govore, eto Nuh alejhi selam, njegov sin, njega nije poslušao. Jes, tako je. Ali je Nuh sve uradio da spasi svog sina. I 100 puta mu objasnio. A jesam ti objasnio? Jesam ti radio za svojim djetetom da kažeš ja sam sin dostavio, ja više nemam šta. Allah ga nije uputio, ja više ne mogu tu ništa. Ali mi nismo radili sa svojom djecom. I onda kada je rezultat izašao, kaže, eto i Nuhov sin je takav, isti ko moj bio. Ma razlika, Nuh alejhi selam se ukrcava na lađu i sin mu prolazi. I kaže mu Nuh alejhi selam, ja bunejje sinčiću moj, irkeb mana, to nije bio sinčićba. To je bio čovjek, ko Nuh alejhi selam, bio 200 godina, sigurno ba. Takav sinčić. Ono kaže, sinčiću moj, da sinčić do 6 godina, Nuh alejhi selam živio 950. Kaj sinčiću moj, to neki djedo bio ba. Kaj sinčiću moj, irker mana, ukrutaj se sa nama, do zadnjeg momenta. Vodio brigu, on je mu savjetovao ga. Kaže se, awi ila džebelin ja simunim ili ma. Ja se kad popijet na brdo koji će me spasti, zaštititi, kaže, od vode, kaže. Njemu babo, la asime, nema spasa danas. Bori se za njega. Kaže mu, u festivu govori, kaže, kada je Nuh sam rekao svoj sin, kaže, wala tekun ma'al kafirin, nemoj biti sa nevjernicama, nemoj biti, nije mu rekao nemoj biti nevjernik. Jer ko se ne ukrca na lađu, Nuh sam bio nevjernik. Ali Nuh sam mu kaže, nemoj biti sa nevjernicama, nisi ti od njih, ba. Neko te kviri odmah kaže, čutaj, ti si nevjernik, a ne, ti si nevjernik, nešto ukrca na lađu, ti si nevjernik. Ka nemoj biti sa nevjernicama, nisi ti od njih, bori se, čupa ga, on neće. Ali kod nas mi su zakazali, pa kako mi ste pored sebe sa Nuhom, sam to sramota. Sam pomislio pored sebe sa Nuhom, ali sada mi sramota. Već da sam ja uradio što Nuh alejhi selam uradio. Samo pročitaj šta je Lukman rekao o svom sinu i zapitaj se jesi u 20 godina života svog rekao što je Lukman rekao o svom sinu. Upola stranice Kur'ana. Kad si rekao o svom sinu la tušrik billah? Nemoj činiti širk sine, dragi. Širk je najveći zulum, kaže Lukman na svom sinu. Kaže, sine dragi, sve jago ne je, sve sinčiću dragi. Tako su poslanici govorili onaj, svojoj djeci. Jer moraš čovjeku otvoriti srce da mu nešto kažeš. Lijepo mu se obratiti pa da se on pripremi da mu ti nešto kažeš. Zato oni svi u Kur'anu govore svojoj djeci, jago ne je. Ibrahim a.s. kaže to Ismail a.s. jago ne je, inni arafin na nami, inni arbehok. Nuh a.s. kaže svom sinu, jago ne je, ke mana. Lukman kaže svom sinu, ja bo ne je, la tušik bil, svi govori ja bo ne je, šta danas mi govorim? Ovom govorim, gdje je ahlak? Danas imaš sina, griješi nešto.
Snima se, ne mogu. Zaustavi. Kaže, Klipane, jedan sjedi ovdje. Pa mu pojedan vrata neke životinje tamo iz Loškog vrta, razumiješ? Ona je, šta mu naumpadne? Da ti ja nešto kaže, ti baba nešto kaže. Šta je babo? Babo ga izvrijeđao, ba, ponizio ga. Čovjek zatvorio se, ba ne da čuša više nikog ni babu svog, ba. Je način pogrešan. Allah kaže poslaniku, ali sam budeš li gruba, sahabi će pobjeć ti grub prema svom sinu. Pa i tvoj sin nasab, on će pobjeć prije. Moraš mu reći, sinčiću moj, ti bi ga zdrobio čovječe, ti zgniječio bi ga. A mu kaj, sinčiću moj, sa osmihom, od sjed vam kroz svoj babi, da ti babo nešto kaže. Bez oklagije i ostalih onih stvari. Kad neki dan čitaj jednu izreku nekoga tamo, onaj gangstera, kaže, ja nikom ne prijetim, niti ikoga prisiljavam da misli ko ja. Ja samo stavim svoj pištolj na stol. Ne može taj stil razgovora. Pa pogledaš, gdje je namaz, gdje su djeca u namazu? Pa mu kaže Lukman svom sinu, kaže, nemoj sine oholo po zemlji hodat. Nemoj sine oholo po zemlji hodat. Uči ga hlak, uči ga najbitnijim stvarima u životu. I mi kada čitamo kazivanje Lukmanu, kad bio jedan Lukman mašala, što je dao savjeta svom sinu, mašala. On ima petro djece, nijednom nije ništa rekao. Pa nije zbog toga stvora objavljena, ti to pročitaš i uzmeš svoju djecu i radiš sa njima na sljeđenju iste poruke, da im kažeš iste stvari i da na tome radiš kao Nuh, ali se nam čitaš život i da kažeš Allahu dragu put moju djecu. Ibrahim ali se ima dovu koju mi nikad proučili nismo. U suri Ibrahim kaže Ibrahim ali se nam Rabbi džnubni wa banija an na'budu al-asnam. Kaže, gospodaru moj, zaštiti mene i moju djecu da ne robujemo kipovima. Možda sad klanjaš, ali ova dova Ibrahima a.s. kao najvećeg vjernika u to dobu radi, gospodaru moj, učini me od onih koji obavljaju namaz. Omiljeno lijeti od mog potomstva. Dova, da Allah sačuva djecu, da ih uputi, poslije svega onoga što bi ona, to je menadžer poslanika. Mi smo, nažalost, kajem zakazali, ali ima vremena da se čovjek popravi. I treba na tome da radi. I da se okrene Kur'anu i da primijeni kur'anski princip u svom životu i vidjet će onda da neće imati vremena za druge ljude. Neće imati vremena za druge ljude. Ja imam halku Kur'ana sa u zemci. Često brata vidi na putu, kaj, dođi na halku, nemoj mene stivka. Što te stiva, 20 godina si musliman. Ne znam ja učiti. Pa šta si 20 godina radio? Pa ti treba si husali za 20 godina čovječe. 20 godina, on ne zna džuz amme, ali je ponosni sebe ni Kur'ana. Koga lažimo? Koga varamo? Allah kaže u 9. ajetu sure Bekare, yuhadiu unne Allahe, walladina amenu. Varaju Allaha i vjernike. Oma jehda'una illa anfusehum, a samo sebe kaže varaju. Oma je šoruna na osjećaj. Tako Allah opisuje nevjernike, munafike. A vara, koga varaš ba? Sam sebi reci zakazao i to će ti biti motiv da kreneš naprijed, da se popravljaš. Pa Allah je sramotno da čovjek poslije 10 i 20 godina praktikovanja vjere ne zna džuz Kur'ana. Pa to je katastrofa. U džuzu Kur'ana imate 300 redova. 20 stranica po 15. 300 redova. To je manje od godine dana po red da učiš. Da naučiš jedan džuz. Za 20 godina bi trebao biti hafiz čovjek, da se po red učio. Po red. Ali nemamo mi kontakta s Kur'anom. Mi ne znamo šta tamo i piše. Kako ćemo primijeniti? Molim Allah subhanahu wa ta'ala da popravi naše stanje. Molim Allah da nas zaštiti nas i našu djecu i naše porodice. Da nas vrati na pravi put. Da budemo od onih koji će nastojati primijeniti ono čim nas je Allah subhanahu wa ta'ala obavezao u Kur'anu Kerimu i što sunetu poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.